Da vas pozdravim sve prvo. Hvala vam što ste došli. Ja ću pokušati da nas uvedem u ovu konferenciju za štampu. Danas su sa nama predsjednici opština iz Nove srpske demokratije i Demokratskog fronta, naravno, koji obavljaju te funkcije u svojim gradovima. Poznajete ih sve, mi smo imali danas radni, onako, da kažem, sastanak s namjerom jednom da pošaljemo jednu poruku sa ovoga mjesta, onako, zajedno. Tema je dešavanja na državnom nivou, ne ovaj put na lokalnom, na državnom nivou u državi Crnoj Gori i na ova prebiranja politička koja su dovela, onako da kažem, do jedne turbulentne situacije koja se razlikuje od stanja u našim opštinama gdje smo izabrani na ove funkcije, svi na talasu izbora iz 2020. godine i smjene DPS-a, pa se to poslije vidjeli ste i na lokalnim izborima prenosilo u tom smjeru da su stranke i političke organizacije koje su smijenile DPS počele da odbijaju i na lokalnim nivoima. S nama su danas predsjednik opštine Nikšić Marko Kovačević, predsjednik opštine Mojkovac Vesko Delić, predsjednik opštine Perane Vuko Todorović i ja. Ja ću pustiti i dati prednost predsjedniku Kovačeviću da vam on pročita jedno saopštenje koje smo zajedno napravili. Poslije toga ćemo biti spremni da odgovorimo na sva pitanja koje imate. Hvala predsjedniče Božoviću. Hvala predsjedniče Božoviću. Ja ću iskoristiti priliku da se zahvalim na toplom dočeku našem domaćinu, da mu čestitam na mjestu predsjednika opštine Budva i da dam podršku sa moje strane kao predsjednik opštine Nikšić njemu u narednoj izbornoj kampanji koja dolazi i da poželim da i nakon 23. oktobra bude i dalje na ovome mjestu, što ne sumnjamo. A kao što ste čuli, mi smo dakle pripremili jedno zajedničko saopštenje za javnost predsjednika opština Nikšić, Berane, Mojkovac i Budva, pa ću ga ja sada pročitati, a nakon toga smo slobodni za komentare i za eventualna pitanja. Naše opštine su pokazatelji da se dogovorima i poštovanjem političkih pravila mogu i moraju uspostavljati vlasti koje će biti efikasne i koje će za svoje djelovanje odgovarati samo građanima. Danas se dešava čudna situacija da se u Crnoj Gori sve više minimizira uloga naroda, da se prenebregava njegova izborna volja i odmah se mora izaći iz te jedne nezdrave atmosfere koja se krše osnovni, temeljni demokratski postulati, a vlasti žele formirati voljom nekih centara moći. To je i antievropski i antidemokratski. Iz svih ovih problema, raspirivanja krize, iz ovoga ponižavanja naroda, moguće je izaći isključivo dogovorom i političkom akcijom onih koji su bili parlamentarna većina nakon 30. augusta 2020. godine. Vrijeme je da se spuste tenzije i da se smire strasti među pojedinim političkim subjektima koji su pobijedili na tim izborima. To je datum koji jeste istorijski, na koji smo čekali decenijama, ali moramo pokazati da smo ga dostojni i da iznad svega cijenimo ono što se toga dana dogodilo. To ćemo pokazati tako što ćemo zajednički razgovorima, pregovorima, kompromisima rešavati probleme i međusobne odnose. Stalna prepucavanja idu na ruku samo DPS-u, odnosno bivšem režimu, koji još uvijek nije potučen do kraja. I upravo je DPS naš zajednički politički protivnik i protivnik Crne Gore i njenih građana, protivnik Nikšića, Budve, Berana, Mojkovca i svih ostalih gradova i opština u Crnoj Gori. Sjetimo se propadanja naših opština pod tom političko-kriminalnom hobotnicom koju smo, međutim, pobijedili i krenuli u razvoj i oporavak. Sjetimo se kako su uporište DPS-a bili Nikšić, Budva ili Mojkovac, pa smo ih tamo pobijedili. I to nije samo uspjeh Demokratskog fronta ili Nove srpske demokratije, nego i svih drugih koji sa nama čine lokalnu vlast. Kad se prevaziđu sujete, onda je moguće i trezveno razgovarati. I pored brojnih poteškoća koje se javljaju i našim lokalnim samoupravama,
Mi smo pokazali spremnost da razgovaramo o svim pitanjima koja nas dijele ili nam prave probleme u funkcionisanju. I taj recept dogovora, međusobnog uvažavanja i poštovanja koji postoji na ovim lokalnim nivoima u najvećem dijelu, treba preslikati i na državu. Nemamo pravo da prospemo rezultate izbora 30. augusta, jer nam je narod dao povjerenje da se dogovorimo i vodimo Crnu Goru poštujući rezultate i snagu svakog od pobjednika. To je pošteno i to su demokratske i evropske vrijednosti na kojima se toliko insistira. Neka odavde ode poruka zajedništva i pružene ruke, da krenemo u dogovor i odmah prestanemo sa svađama koje ne vode nikuda osim što idu na ruku DPS-u. Dakle, ovo je zajedničko saopštenje. Marko Kovačević je predsjednik opštine Nikšić, Veska Delić je predsjednik opštine Mojkovac, Vuka Todorović je predsjednik opštine Berane i našeg domaćina Mila Božović je predsjednika opštine Budva. Dakle, to je ono što smo mi imali da saopštimo, tako da otvoreni smo za komentare i pitanje i naravno da se gospoda Todorović i Delić također obrate.